I pozdrav drugari, u današnjem videu malo ćemo da teoretišemo na temu informacione tehnologije. U današnjem videu bavit ćemo se dezinfekcijom Windowsa od virusa. Svi vi koji koristite Windows ste u određenom trenutku bili u situaciji da ste bili inficirani nekim virusom i da ste morali da dezinfikujete računar ili pak da ga potpuno reinstalirate. To se često dešava mnogim korisnicima računara, pa ćemo danas pričati o najčešćim uzročnicima ove pojave i kako se možete najefektnije odbraniti, ali ću poseban akcenat da stavim na funkciju Windowsa System Restore, jer sam nedavno imao konflikt sa jednim čovekom vezano za postupanje u System Restoreu kada je u pitanju dezinfikovanje od virusa. Čemu ovo služi? A još i ne radi! Pre svega treba da znate da malware ili softver koji zloupotrebljava resurse vašeg operativnog sistema, a svaki softver koji na bilo koji način zloupotrebljava resurse vašeg operativnog sistema se stručno naziva malware, odnosno zloćudni softver, ima za cilj u zavisnosti od vrste infekcije ili da zarobi vaše fajlove pa da morate da plaćate otkup u takozvanim bitcoinima ili čak realnim novčanim valutama. To su takozvani ransom virusi koji dekriptuju, odnosno kriptuju vaše fajlove i oni vam nude ključ gde možete da dekriptujete vaše fajlove za određenu svotu novca, ali često se dešava da se ključ nikad ne dobije čak i ako se plati. Ja barem nisam čuo ni za jedan pozitivan ishod ransom virusa gde se dobije određeni dekripcijni ključ za fajlove koji su zaključeni. Obično se pokupe pare i ne dobijete ništa. To je ono što treba da znate. Međutim, jedini efekt na način odbrane od kriptolokera ili ransom virusa jeste da imate redovan backup na vašim eksternim uređajima. Bez toga, znači, ne možete maltene vratiti svoje podatke uopšte. Toga morate biti svesni. Vezano za dalje infekcije virusa, virusi često napadaju i servise operativnog sistema. Dakle, oni preuzmu kontrolu nad servisima operativnog sistema, a servisi operativnog sistema su u suštini specijalističke funkcije operativnog sistema zadužene za kontrolu i rad određene funkcije operativnog sistema, bilo da se radi o Bluetooth uređaju ili bilo kom drugom uređaju ili Windows update-u. Sve te funkcije dolaze upravo od strane servisa operativnog sistema. Virusi često preuzmu kontrolu nad njima, isključe ih na svoju ruku, sprečavaju ih da se startuju sa sistemom, zbog čega se može desiti da vaš operativni sistem počne da se ponaša čudno u odnosu na svoj uobičajeni rad, te da ne možete da pozovete određene funkcije koje ste ranije mogli itd. itd. Ljudi se mogu zaraziti virusima na najrazličitije moguće načine, bilo preko fajla u mailu koji dobijete kao attachment pa ga otvorite i odbakujete, bilo na web sajtovima, jer često i određene web stranice mogu da imaju skriveni kod koji se izvršava i čim otvorite stranicu on može da napravi neki karambol u operativnom sistemu, tačnije da ubaci maliciozni softver u njega. Zato je bitna real-time protekcija kada su u pitanju antivirusni programi itd. itd. No, međutim, ljudi se najčešće zaraze tako što odu na sajtove za online filmove i online serije koji su puni reklama. I onda, ne znajući šta da rade i koji prozor treba da otvore, a koji da zatvore, pošto se njima po ugovoru pojavljuju i iskaču reklame na sve strane, ljudi često kliknu i na te reklame, a te reklame ih često odvedu na neku malicioznu stranicu koja opet samim učitavanjem ubaci nešto u vaš operativni sistem. Zato morate biti posebno oprezni kada idete na takve servise i na takve sajtove, dakle, koji se bave web streamingom, a koji nisu YouTube. Naravno, tu su i pornografski sadržaji, međutim, oni i ne moraju biti toliko maliciozni ukoliko se radi o nekim poznatim i priznatim sajtovima, da ih tako nazovem, ali se najčešće virusi mogu, da kažem, pokupiti na određenim sajtovima koji se bave streamingom serija i filmova o online varijanti koje često možete, znači, naći na internetu. I tu morate biti posebno oprezni i gledati gde ćete da kliknete na vaš omiljeni sadržaj, to jest koju reklamu ćete da zatvorite, koju da otvorite,
Uglavnom, sve prozore treba zatvarati, koji god prozor da iskoči, ni jednu reklamu ne ispratiti i ne tražiti, odnosno ne kliknuti na nju, bez obzira da li se to od vas traži u određenom momentu. Ako se čak i traži i insistira na tome, sklonite se sa tog streaming sajta, i to pod obavezno. I na taj način ćete zaštititi vaš računar od upada virusa, s tim što možete i morate voditi računa o tome da jednostavno morate biti svjesni da boj ne bije svjetlo softversko oružje, već boj bije znanje u napadnutog junaka. Što će reći da morate biti jako oprezni, da morate biti probirljivi i nepoverljivi prema određenim sajtovima, naročito prema ovoj vrsti sajtova koju sam spomenuo. I morate, znači, biti jako oprezni i znati da sve živo što iskoči morate zatvoriti, ništa ispratiti, ništa nigde kliknuti da bi se pustio film, a da to nije dugme play. Ako se bilo šta od vas traži, zatvorite prozor i nemojte, znači, kliknuti bilo gde. Još nešto je bitno reći vezano za Facebook. Ukoliko dobijete u inbox bilo kakvu poruku da kliknete na neki link ili samo link, obavezno pitajte sagovornika i poznanika od kog ste dobili šta je to poslao i da li je on to poslao. I dok ne dobijete odgovor od njega, nemojte otvarati link, na taj način ćete se također zaštititi od virusne infekcije. Zbog čega sam rekao da ću poseban akcenat staviti na System Restore funkciju Windows? Naime, imao sam sukob sa određenim gospodinom, izvesnim ovdje kod mene u mom gradu, koji je tvrdio da System Restore kod inficiranog računara ne može ugroziti operativni sistem ukoliko korisnik sam ne pozove određenu tačku vraćanja iz System Restore u sam Windows. Ukoliko korisnik pozove iz svog System Restore opsega, da ga tako nazovem, određenu povratnu tačku za operativni sistem, on svakako može da zarazi svoj operativni sistem virusom. Također, može se desiti da sam virus bude programiran tako da on sam pozove određenu tačku vraćanja iz System Restore tako što ubaci svoj zadatak u planirane zadatke u Windowsu ili ti task schedule. Znači, postoje razni virusi koji su programirani na raznorazne načine i u zavisnosti od vrste virusa vi možete biti u ovoj ili u onoj vrsti opasnosti. Zbog toga je bitno da kada se izvrši dezinfekcija inficiranog sistema, izvršiti kompletno čišćenje svih povratnih tačaka koje su do tog momenta bile memorisane u Windowsu, tako što ćete otići na Advanced System Settings, tako što ćete otići na System Restore, odabrati disk C ili disk D ili oba, otići na Taster Configure, onda isključiti, odnosno otići na Turn Off i odabrati opciju Delete koja se nalazi u dnu prozora, potvrditi sa OK i tek nakon toga napraviti novu, svežu povratnu tačku, odnosno System Restore za Windows. Jer dok god postoje neke stare tačke koje datiraju iz vremena infekcije, dotle postoji mogućnost da se virus na ovaj ili onaj način vrati u vaš sistem. Jedini način da potpuno očistite sistem od virusa jeste da obradite i System Restore na način na koji sam upravo demonstrirao i objasnio. Dakle, jedino tako možete biti sigurni da je vaš Windows čist i da nećete imati nikakvih problema sa daljim ponavljanjem infekcije u vašem sistemu. Znači, morate pratiti ove smjernice koje sam upravo rekao, morate biti oprezni i kada već pristupite dezinfekciji nekog sistema pomoću određenog alata, obavezno pročistite System Restore, jer nije istina da ukoliko korisnik svjesno pozove određenu tačku, da samo tako može da povrati virus u sistem, a čak i kad bi to bila istina, zbog čega bi neko u svom System Restore-u i svojoj kolekciji, da kažem, tačaka zdravlja operativnog sistema, da se tako izrazim, držao neku inficiranu verziju te tačke operativnog sistema. To jeste i jedan od razloga zbog čega morate pročistiti System Restore nakon dezinfekcije aktivne infekcije u vašem sistemu. Dakle, kad se dezinfekcija završi, System Restore se na kraju obavezno očisti i onda se napravi jedna prva povratna tačka tog datuma kad ste očistili sistem. Jedino tako možete biti sigurni da će vaš Windows ostati čist i ostati zdrav ako ste već imali tu nesreću da se inficirate. Znači, to je ono što je bitno da znate, da eventualno, znači, isključite obavezno System Restore
nakon jednostavno dezinfekcije računara, jer na taj način ostajete potpuno čisti i jedino tako možete ostati potpuno čisti vezano za virusnu infekciju. Znači, nije istina da je sistem Restore bezopasan, osim ako ga mi sami ne pozovemo. A čak i da je to istina, a nije istina, zašto bismo držali u našem sistemu inficirane tačke operativnog sistema i rizikovali da ih mi slučajno sutra povratimo jer smo zaboravili situaciju od pre mjesec dana ili dva mjeseca itd. itd. U svakom slučaju, to vam je to, to je sve što sam pripremio za ovaj tutorial, da ga tako nazovem, više je teoretsko predavanje nego tutorial, ali ovo su jednostavno smjernice za zaštitu na internetu i za zaštitu od virusa, tako da eventualno, znači, znate kako možete da se ponašate i šta su to rizična ponašanja na internetu. Mi se vidimo za par dana u nekom sljedećem vlogu, tutorialu, recenziji i čemu god. Do tada, veliki pozdrav, drugari!